Ovog vikenda nastavlja se nogometna BH Telekom Premier Liga Bosne i Hercegovine. Na programu su mečevi 7. kola, a po 4 utakmice na programu su u subotu i nedjelju. U subotu svi susreti počinju u 16 sati, a sastaju se Velež Gošk, Leotar Sarajevo, Travnik Gradina i Zvijezda Čelik. U nedjelju igraju Slavija Zrinski, Željezničar Radnik, Borac Rudar i Široki Brijeg Olimpik.